Dakle, već od danas, 28. aprila, parkovi i šetališta mogu biti otvoreni. Normalno, oni koji su u njima nalaze, koji koriste tu pogodnost, moraju biti na odgovarajućem postojanju i pridržavati se svih preporuka prevencije oboljenja. Takođe, od danas, treninzi na otvorenom, dakle, ono što su sportisti očekivali, se dozvoljavaju sa potpunim korišćenjem svih preporuka koje je krizni štab utvrdio. Od 4. maja omogućava se da se obezbedi gradski saobraćaj, gradski prevoz, i to u Novom Sadu i Kragujevcu, a od 8. maja u Beogradu i Nišu. S tim da se u autobusima gradskog saobraćaja ne uključuje klimatizacija. Takođe, od istog datuma, od 4. maja, omogućava se da uz korišćenje svih mera železnički i drumski saobraćaj međugradski mogu da se odvijaju. Ali uz, dakle, ponavljam, striktno poštovanje mera zaštite. Iz toga dana mogu se otvoriti i raditi restorani i kafići. S tim što je na otvorenom u Baštama, to sasvim moguće, uz poštovanje socijalne distance, uz korišćenje zaštitnih sredstava, a kada se radi u zatvorenim prostorima, to mora biti tako urađeno da omogućava poštovanje svih ovih preporuka koje su već vama svima poznate.